Institut za historiju, jedna od najznačajnijih naučnih ustanova u Sarajevu, suočena je sa velikim problemom, nedostatkom prostora za rad, jer je Savez sindikata BiH 2012. godine dobio sudski spor oko imovinskog prava na zgradu koju koriste obje institucije. Za danas je bila najavljena i deložacija iz prostora sa ionako lošim uslovima za rad, bez grijanja te adekvatnog prostora za biblioteku, no vlada kantona Sarajevo obećala je pomoć u vidu plaćanja zakupnine do 30. juna. Institut za historiju ima 26 zaposlenih, od kojih je 20 naučnih radnika. Svi oni bili bi na ulici, a institut bez adrese, što bi za posljedicu moglo imati gašenje ove ustanove. Želim vjerovati da će ta uvjeravanja koja smo dobili iz vlade, da će oni plaćati tu zakupninu, biti realizirana i da nećemo biti ostavljeni na cjedilu. Mi smo postigli dogovor da se zaključi ugovor o zakupu poslovnih prostorija do 30.6. ove godine. S tim u vezi smo i mi sačinili jedan prijedlog za odgodu izvršenja. Sredstva koja naučnici u institutu dobijaju iz kantonalnog budžeta dovoljne su za isplatu plata, toplih obroka, ali su nedostatne za istraživanje, objavljivanje radova te realiziranje ozbiljnih projekata. Stoga vlada kantona Sarajevo preuzela i finansiranje novog prostora za smještaj te institucije od velikog značaja za kanton Sarajevo. Mi mislimo da ćemo racionalizacijom u sektoru zdravstva i obrazovanja imati svoje prostore slobodne do polovine godine. Planiramo integrisati neke javne ustanove koje koriste bespotrebno ogroman broj kvadrata u kantonu Sarajevo i tako da možda bez plaćanja riješimo ono što se zove 600 kvadrata. Da li nauku u BiH čekaju bolji dan ili će ovo biti još jedna u nizu borbi za ostvarivanje osnovnih radničkih prava, ovisi od toga da li će nadležni ispuniti ono što su danas obećali.